A slikom idemo ponovo do Banja Luke, gdje je naš gost Igor Davidović, bivši ambasador Bosne i Hercegovine u Sjedinjenim Državama. Gospodine Davidoviću, čuli smo neke od izazova koji su pred Bidenovom administracijom. Da li današnji odlazak Donalda Trumpa znači povratak na staro u Americi u vrijeme kada je zemlju vodio njegov prethodnik? Vidite, može se reći da se radi o povratku na neku staru strukturu onih koji vode Ameriku, dakle demokrati ponovo dolaze na vlast. Znate, kada je Trump pobjedio, mnogo se kod nas također govorilo u medijima, a i naravno u cijelom svijetu, u Americi su to proživljavali kao vlastito iskustvo, funkcionisanje onoga što se naziva duboka država. Duboka država danas može biti srećna jer se trijumfalno vraćaju u vlast. Da li će oni Trumpa u nekoj proceduri parlamentarnoj u kongresu uspjeti da opozovu ili ne, možda i nije toliko bitno koliko je bitno nešto drugo. Da li će se prema Trumpu preduzimati neke druge nepolitičke sankcije? Da li će Trump teže podnijeti ukoliko mu se izrekne doživotna zabrana kandidovanja za američkog predsjednika ili zabrana bavljenja političkim radom? Ili će Trump imati daleko više problema ukoliko se kroz neke druge aktivnosti i kroz neke druge mehanizme dovede do bankrota njegovog biznisa, do kolapsa njegovoj firmi, gdje će on trpiti direktnu financijsku štetu, ne samo dakle Trump, nego njegovi sljedbenici, njegovi saradnici, pa i njegova porodica koja je također veoma duboko u njegovom biznisu. To je nešto o čemu ćemo tek svjedočiti. Znate, Joe Biden u principu će se sada, iako je, ima reputaciju čovjeka sa ogromnim iskustvom u spoljnoj politici, on će sada morati da se fokusira na unutrašnju politiku. Slažem se, kako je to rečeno, da dolazi u momentima kada je multipolarna struktura svijeta ponovo na sceni, ali vidite da se, ako sa dopuštenjem vašim vratim na ono pitanje o kojem smo započeli, kakve su posljedice, da kažem, na planetarnom smislu u međunarodnom okruženju. Taman, znate, da se u Americi dogodi građanski sukob, taman da Amerika krene rapidno i strmoglavo dole, ekonomski, socijalno, bilo kako drugačije, Amerika ipak ostaje jaka. I čak ni oni koji su, da kažem, najmanji poštovaoci ili one kategorije ili grupacije koje najmanje vole da se Americi dešava nešto dobro, nisu baš mnogo sreći ukoliko se dogodi neki enormno veliki kolaps Amerike u bilo kom od ovih pravaca koje sam naveo. Bez obzira u kakvom je status, Amerika je i dalje apsolutno najvažniji saveznik Evropske unije. Čuli smo i Ursulu von der Leyen koja je to danas potvrdila. Evropska unija kao prije svega politička, pardon, ekonomska, a zatim politička i konačno i vojna asocijacija bez američke podrške ne može biti sigurna da neće imati ozbiljnije probleme sa nekim koga u svojim vlastitim studijama koje u bezbjednostnom smislu emituje, ona navode Rusiju kao faktor od koga će Amerika da sačuva Evropsku uniju. NATO savez, NATO alijansa u svom sadašnjem okviru, u svom sadašnjem statusu i u svom sadašnjem kapacitetu ima Ameriku kao najbitniju polugu. Prema tome, ukoliko bi se dešavao bilo kakav kolaps u Americi, time bi došlo do direktne erozije i u samoj Evropskoj uniji, do bezbjednosti i ugroženosti NATO saveza i samim tim to bi otvorilo neke stare geopolitičke okršaje koji nikada nisu do kraja dovedeni, znate, a geopolitika je poznata po tome što svi ti interesi uvijek traju u ovom ili onom intenzitetu, ili su realizovani ili nisu. Prema tome, bilo šta da se dogodi u američkom, da kažem, okviru što bi imalo karakteristike kolapsa, imalo bi veoma snažne tektonske seizmičke posljedice u bilo kom dijelu svijeta, ma o čemu da mi govorimo. Prema tome, nadati se da neće doći do takvih poremećaja. Sa Bidenom dolazi i njegov tim, većinom nama poznata lica, novi državni sekretar Antony Blinken, poznati iz ere Baracka Obame. Prvi put u historiji Amerike jedna žena imenovana je za direktora Nacionalne obavještajne službe. Kakva su očekivanja od njegovog prvog tima? Njegov prvi tim su apsolutno ljudi koje je lično gospodin Biden izabrao kao svoje ključne saradnike. Niko od njih nije bez iskustva, da kažem, na veoma prestižnim funkcijama u američkoj administraciji i oni su sasvim sigurno ljudi koji imaju veoma jasne orijentire o tome šta su njihovi markirani ciljevi, čemu teže i na koji način to da postignu. Moram reći drugu stvar, iako ja imao sam više puta priliku da učestvujem na sastancima gdje je glavnu riječ vodio Biden, u to vrijeme senator, predsjedavajući spoljnopolitičkog odbora američkog senata. I da kažem, iako ostavlja utisak veoma uglađenog i šarmantnog gospodina, gospodin Biden je u principu veoma neprijatan sagovornik. U kom smislu je neprijatan? Neprijatan je jer je veoma jasan, veoma određen, veoma precizan i ono što traži zahtjeva izričito.
Ukoliko se njegovi zahtjevi ne ispunjavaju, on ne želi dalje ni da razgovara, ni da kontaktira, ali dakle on ne daje nikakvu podršku. On je čovjek koji u tom sistemu veoma dobro funkcioniše po tom američkom metodu i maniru subordinacije. Prema tome siguran sam da je i tim koji je odabrao apsolutno nekog za koga je siguran da će slijediti njegove koncepcije i da neće imati probleme koje bi mogao da ima ukoliko bi se odlučio za nekakav širi konceptualni pristup i da u tim uključi ljude za koje nije potpuno siguran da li dijele baš sve njegove vrijednosti. Da. I o tome ćemo uskoro moći da vidimo koliko i kako šta funkcioniše. Znate, meni će znatno više nego li današnji govor predsjednika Bidena, inauguralni govor, po meni će biti veoma ceremonijalan. On je svoje programske orijentire već izrekao tokom predizborne kampanje. Ono gdje ćemo možda znatno više čuti o namjerama Bidena i na koji način će njegov tim te njegove ciljeve sprovoditi, možemo očekivati nekada u periodu od 5. do 28. februara ove godine, za kada je zakazano njegovo obraćanje Američkom kongresu, jer je ustavna obaveza svakog američkog predsjednika da početkom godine bar jednom obrati se kongresu sa izlaganjem pod nazivom State of Union, stanje nacije. Ovo će biti prilika na samom početku predsjedničkog mandata da se već predsjednik Biden izjasni o tome šta u principu vidi kao prioritete na unutrašnjem planu i šta su to apsolutni ciljevi Sjedinjenih Američkih Država na spoljnopolitičkom planu, ko su partneri, sa kim, na koji način želi kakvu politiku i koju komunikaciju, kakvu saradnju ili kakve, da kažem, represivne, pa da ne kažem i agresivne mjere da emituje. Evo, vidjeli smo malo prije insert uživo dolazak bivšeg američkog predsjednika Billa Clintona i Hillary Clinton, bivše američke državne sekretarke, koji su bili dosta angažirani i u politici na Balkanu, u politici i na Bosni i Hercegovini, tako dalje, i vezano za Daytonski sporazum. Interesuje me kakvu možemo politiku očekivati novog američkog predsjednika prema Balkanu. Joe Biden jako dobro i dugo poznaje situaciju na Balkanu, više puta je dolazio, posjetio je Sarajevo upravo i sa predsjednikom Billom Clintonom, a u Bosnu i Hercegovinu je dolazio i kao potpredsjednik 2009. godine. Očekuje li se veći fokus i kako bi se sve to moglo odraziti na situaciju na Balkanu? Opšta očekivanja su da će se administracija pod palicom Josepha Bidena znatno više posvetiti Zapadnom Balkanu, ali pitanje svih pitanja glasi kada. Sve ove sadašnje okolnosti u kojima će započeti njegov predsjednički mandat, u principu će ga jednostavno orijentisati i povesti, da kažem, ka rješavanju pitanja i problema koji su od vitalnog značaja za Sjedinjene Američke Države. U vrijeme kada je Biden rukovodio Senatskim komitetom za spoljnu politiku, pa i nakon toga, Bosna i Hercegovina je bila negdje u vrhu, ako ne i pod brojem 1, na listi prioriteta američke spoljne politike. Nakon toga smo imali varijante po kojima smo nekada bili manje ili više zanimljivi, nekada smo bili potpuno ignorisani od strane američke administracije, ne zbog toga što su odustali od nekih ciljeva u BiH ili na Zapadnom Balkanu, nego zbog toga što su imali posla na nekim drugim regionima i u nekim drugim dijelovima svijeta. Kada se hipotetički Biden odluči da se možda više angažuje na Zapadnom Balkanu i u Bosni i Hercegovini samim time, pretpostavka je da znate da su potpuno netačne spekulacije i pogrešna su očekivanja da će se Biden fokusirati kao podrška samo jednoj političkoj poziciji, jednoj političkoj opciji ili jednoj, da kažem, političkoj ličnosti, to ponajmanje. Biden će se sasvim sigurno izjasniti u prilog njegovanja uspostave i realizacije onoga što su američke vrijednosti, a to nam uporno već Evropska unija zahtjeva kao preduslov za dobijanje kandidatskog statusa uspostava vladavine prava. On tu neće birati ni državu, ni regiju, ni političku zajednicu, ni političku tradiciju, ni političke grupacije, ni ljude, nego će jednostavno zahtijevati kategorije koje će takav interes realizovati i razumjeti kao nešto što je poželjno od strane snažnijih partnera tipa Evropska unija ili Sjedinjene Američke Države. Zbog toga sam i rekao da nije prijatan sagovornik onog momenta ako se odluči na znatni angažman, da kažem, Bijela kuća na Zapadnom Balkanu, zahtjevi će biti radikalniji, oni će biti oštriji, rokovi će biti kraći, a sankcije će biti sve teže. Varijanta broj 2 bi bila da će predsjednik Biden u stvari zadužiti State Department
ili nekoga ko će se tamo u kapacitetu, oni Amerikanci veoma rado pribjegavaju specijalnim izaslanicima ili da kažem nekim timovima koji će se u ime Bijele kuće baviti određenim regionom, pa dakle samim tim moguće i Zapadnim Balkanom, ali koliko će to imati efekta zavisit će od toga koliko je zaista Bijela kuća spremna da se posveti rješavanju baš tog problema. Tu imate neke dvije mogućnosti. Moguće je da će se predsjednik Biden sjetiti da mu je daleko lakše da dovrši nešto što se u američkoj demokratskoj strukturi naziva nedovršen posao na Zapadnom Balkanu ili neokončana misija u BiH, ili da kažem će se dogoditi da umjesto angažmana koji podrazumijeva veću upotrebu sile i agresije na nekoj drugoj strani opet ateriraju na Zapadni Balkan, jer tu imaju daleko propulzivnije, da tako kažem, političke strukture koje će biti lakše za komunikaciju i podložnije pritisku američke administracije da se neki ciljevi koji će biti emitovani iz Bijele kuće realizuju, dakle političkim pritiscima, a ne vojnim, ili će se dogoditi nešto sasvim treće, što valjda ne bi niko poželio, niko od nas u Americi, da potpuno ostanemo na margini. Dakle, bez ikakve pažnje, to je manji problem, ali bez ikakve podrške demokratskim promjenama ili ekonomskoj rekonstrukciji, onda bismo tu imali i bez sankcija, imali bismo problem koji nam apsolutno ne treba i koji nas ne bi poveo savršeno nigdje. Američka politika će sigurno principijelno i dalje... Velika su očekivanja u mnogim krugovima da bi moglo doći do produbljenja ekonomskih veza Bosne i Hercegovine i Sjedinjenih Država. Lično sam se na tom pitanju angažovao u vrijeme svog ambasadorskog mandata i moram priznati sa velikim žaljenjem da nismo postigli neki veći uspjeh u ekonomskim komunikacijama i u ekonomskoj saradnji. Naprosto, američka strana nema ekonomske interese na Zapadnom Balkanu, to je jednostavno zona dominacije Evropske unije i evropskog tržišta, tako da Sjedinjene Američke Države nisu bile zainteresovane. Vi znate, pioniri nekog većeg ekonomskog zahvata su bankari. Nije se do sada otvorila ni jedna filijala bilo koje američke banke ovdje kod nas, tako da je teško očekivati da će se odjednom pojaviti nekakav ekonomski interes. Ali ukoliko bismo dobili snažniju podršku, da kažem indirektno, putem Evropske unije, da se osnaži proces integrisanja u Evropsku uniju, za što se američka administracija uvijek i deklaratorno, ali to moram poštenje radi reći, i realno zalaže, onda bi to značilo da bismo možda pod nekim američkim stimulansima i mi i Evropska unija u principu morali da uradimo neku zaista novu metodologiju proširenja. Pri tome ne mislim na Evropsku uniju. Evropska unija je svoju metodologiju, novu metodologiju već uradila onako kako to njoj štima i naravno Macron je učinio ono što je u interesu same Evropske unije. Ako govorimo o nekoj novoj metodologiji evropskog proširenja i novoj metodu pridruživanja Evropskoj uniji, onda kažem da su na potezu naše domaće, lokalne strukture koje bi konačno trebala još jednom da se izjasne da li to želimo, na koji način i u kojim vremenskim rokovima smo spremni da učinimo nešto u realnom pomaku ka primicanju kandidatskom ili pak nekom punopravnom statusu punopravnog člana. Ukoliko bismo u tome imali i američku blagonaklonost i da kažem američku snažniju podršku i u samoj Evropskoj uniji, onda bi to već bio jedan dobar protest koji bi značio ne samo ekonomsku pomak u političkoj saradnji, nego i pomak u ekonomskoj rekonstrukciji. Da ne govorimo u hijeroglifima, Američka je u principu... Izvolite. Izvinjavam se što vas prekidam. Evo, bližimo se i kraju ovog prvog sata našeg razgovora. Možda da zaključimo na kraju ovog uvodnog dijela da dolaskom Donalda Trumpa prije 4 godine bilo je dosta nepoznanica kakvu politiku će voditi. Koliko su od danas dolaskom Joea Bidena na čelo Amerike stvari jasnije i u pogledu unutrašnje i vanjske politike Sjedinjenih Država? Joe Biden će biti reprezent onoga što je deklarisala duboka država, makar i prećutno. Dakle, Donald Trump je od strane te strukture smatran kao uljez u politički život i predsjednik koji ni po čemu nije bio kvalifikovan, niti poželjan, niti pozvan da se kandiduje i da pobjedi na predsjedničkim izborima. Mandat je završio na dosta neslavan način, onako kako smo već razgovarali i opisivali, tako je i ispraćen, ali evo sada znate...
Nakon toga možemo da vidimo ukoliko je demokratska struktura konstantno vršila napade i atakovala na političke pravce, poteze, manevre, efekte i događaje koje je kreirao Donald Trump. Evo, ovog puta Donald Trump ne smeta. U principu ostaje ono o čemu se stalno govori. Odlaskom Trumpa neće nestati trumpizam, koji je već postao sinonim za ono što obilježava unutrašnje tenzije američkog društva, koje ga vode možda čak i u neke radikalnije konflikte koji neće biti samo politički, programski, konceptualni, niti ulične demonstracije. Demokratska struktura će sada imati sve poluge vlasti u svojim rukama. Ono što može da se optimistički konstatuje je činjenica da u tome imaju veliko i dugotrajno iskustvo i da imaju veliku mašineriju koja time apsolutno po svom iskustvu može da upravlja, i očekivati je da će doći do unutrašnje konsolidacije, prije svega u socijalnom smislu, a zatim i u političkom, pa i u ekonomskom u SAD, i u tom momentu demokrati će moći da budu veoma zadovoljni. Ukoliko se takav efekat ne dogodi, ukoliko ih iz bilo kojih razloga izostane njihov uspjeh, onda će se trumpizam pojaviti kao ona kategorija koja kritikuje demokrate i imat ćete jedan otvoren sukob. Gospodine Davidoviću, hvala vam mnogo što ste bili danas naš gost. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo. Zadovoljstvo obostrano.